Ova godina će po mnogo čemu biti jedna od presudnih kada je reč o privredno-ekonomskom razvoju opštine Šid. U lokalnoj samoupravi čine sve kako bi privukli potencijalne investitore koji su spremni izgraditi privredne kapacitete na području najzapadnije opštine u Srbiji. Zaista će 2018. godina biti prelomna godina za šidsku opštinu i samim tim za sve građane u šidskoj opštini, jer u 2017. godini opština Šid je uspela da završi kompletnu projektnu dokumentaciju za industrijsku zonu, da otvori pristupnu saobraćajnicu u dužini nešto manje od 800 metara, uredi kompletnu atmosfersku odvodnju kroz kanalsku mrežu, završi projekte za elektrifikaciju, završi dogovori izvođenje projekata i projektnih zadataka vezani za optiku, kao i za vodovodnu mrežu. Sigurno smo da u 2018. godini, kada okončamo deo poslova koji je vezan za dalje infrastrukturalno opremanje, investitori kojima je potrebno zemljište koje je u blizini autoputa, zemljište koje se nalazi neposredno u samu granicu, zemljište koje je komunalno opremljeno, zemljište koje će imati već od augusta meseca i gasifikovani potez, će prepoznati šidsku opštinu i doći kod nas da investiraju. One povlastice i stimulacije koje su u nadležnosti lokalne samouprave bit će ponuđene budućim investitorima, a pored toga u opštini Šid veruju da će i kroz dodatno angažovanje uspjeti da osposobne stručnu radnu snagu koja bi mogla da nađe posao u novo otvorenim firmama. Ono što je sigurno jeste da će opština Šid poraditi na radno snažnim potencijalima naše opštine, da ćemo učiti, vršiti i praviti edukaciju naših nezaposlenih građana u smislu da ih stručno osposobljavamo za potencijalne investitore koje dolaze. Imamo dobru podršku Razvojne agencije Srbije, a posebno Razvojne agencije Vojvodine, gde je gospodin Nikola Žeželj, koji je na njegovom čelu, već duže vreme planira da šidsku industrijsku zonu uvrsti uz preporuku pokrajinske republičke vlade u top destinacije za investiranje u Vojvodini, samim tim i celoj Srbiji. Ono što su do sada bili ograničavajući faktori kada su u pitanju investicioni zahvati na području opštine Šicu sada otklonjeni i uz rekordno brzo dobijanje svih dozvola i odobrenja, realna su očekivanja da će privredni ambijent u opštini Šid biti znatno drugačiji u odnosu na prethodne godine.